Prema dostupnim podacima, Kragujevac u ovom trenutku ima skoro 400 km kanalizacione mreže. Planirana je izgradnja još 350 km. Pored dogradnje nove, predviđena je i rekonstrukcija postojeće kanalizacione mreže u gradskom jezgru, kao i atmosferske kanalizacije. U toku je projektovanje, a prvi radovi bi trebalo da počnu krajem ove ili početkom naredne godine. Fekalnu i kišnu kanalizaciju dobit će više od 10.000 domaćinstava. Radovi u svim gradskim i prigradskim mesnim zajednicama bi trebalo da budu gotovi u roku od 3 godine. Ako radimo fekalnu kanalizaciju, smatramo da je atmosferska kanalizacija neophodna da se odradi na svim tim pravcima i tamo gde je nema, jer ćemo doći u suprotnom situaciju da imamo fekalnu svuda sprovedenu, a onda idemo u asfaltiranje ulica preko toga, onih koji nisu, ili popravku asfalta tamo gde je raskopavano, a bilo je asfaltirano. Nedolično bi bilo da se posao završi, a da ljudima nastave da plave dvorišta. Vi znate, ako padne malo jača kiša u Kragujevcu, šta se dešava i na koji način se to završava. Obično imamo nekoliko kriznih lokacija u gradu gde su stalna izlivanja baš zbog nedostatka atmosferske kanalizacije. Očekuje se da veliki investicioni projekat reši više decenijske probleme i otkloni sve nedostatke zastarele komunalne infrastrukture u Kragujevcu. Jedan od njih je i trajno rješenje za upravljanje otpadom. Grad Kragujevac i opštine Aranđelovac, Knić i Rekovac potpisale su sporazum o izgradnji regionalne deponije sa spalionicom na 84 hektara na lokaciji Pitlište. U toku je projektovanje, a slijedi eksproprijacija zemljišta. Investicija je procenjena na 118 miliona evra. Planirana je i sanacija postojeće deponije u Jovanovcu. Kroz ceo taj projekat mi radimo i sanaciju postojeće deponije prema Bozmanu. Ta deponija će biti u potpunosti zatraljena. To će biti jedno lepo brdo gde više niko neće imati problem sa tim, ali bit će u potpunosti sanirana na jedan stručan način, da ne predstavlja više ni ekološku opasnost ni bilo kako drugi vid opasnosti za grad Kragujevac. Stručnjaci procenjuju da će regionalna deponija u potpunosti zadovoljiti potrebe Kragujevca za odvoženjem smeća bar u narednih 5 decenija. Na lokaciji postojećeg postrojenja za prečišćavanje otpadnih voda u Cvetojevcu gradit će se novo, jer je ovom starom 30 godina istekao rok eksploatacije. Pored Kragujevca, nova postrojenja za preradu otpadnih voda bit će izgrađena i u Stragarima i Batočini. Sve investicije deo su projekta Čista Srbija, za koji je novac opredelilo Ministarstvo građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture.